dugovi lokalnih samouprava, odnosno gradova u Srbiji, toliki su da ugrožavaju javne financije države i koče privredni rast. Nagomilani finansijski problemi, odsustvo kontrole, pasivnost države ostavljaju prostor za zloupotrebe i neodgovorno trošenje novca. U emisijama Insider na lokalu koje su emitovane prošle sezone objavljeni su primjeri i dokazi o zloupotrebama i nepravilnostima poslovanja javnih preduzeća u Novom Sadu, Požarevcu, Zaječaru. Osim što dugove prave javna preduzeća, gradovi su prezaduženi zbog lošeg upravljanja imovinom, nenamenskog trošenja novca, ali i zbog zapošljavanja velikog broja stranačkih kadrova. U ovom serijalu vidjet ćete na osnovu istraživanja novinara Insajdera primere koji pokazuju brojne nepravilnosti koje su na kraju dovele do dugova u Kragujevcu, Jagodini i Subotici. Kragujevac je četvrti po veličini grad, prva prestonica moderne Srbije, centar Šumadijskog okruga, meka za investitore po oceni organizacije NALED. Jedan je od najrazvijenijih kada je reč o privredi i industriji, sa fabrikama kao što su Fiat automobili, Zastava oružje. Istovremeno, Kragujevac je jedan od najzaduženijih gradova u Srbiji. Da je u pitanju privatna firma, već bi bila u bankrotu. Na čelo Kragujevca bez prekida je 10 godina bio Veroljub Stevanović, lider stranke Zajedno za Šumadiju. Oktobra 2014. na mestu gradonačelnika zamenio ga je sin tadašnjeg predsjednika Srbije Tomislava Nikolića i visoki funkcioner Srpske napredne stranke Radomir Nikolić, što je dodatno povećalo interesovanje javnosti za dešavanja u ovom gradu. Rekao sam odbornicima da se bojim da me danas nisu izabrali za gradonačelnika, već za stečajnog upravnika. Jeste jedan od najrazvijenijih, tog trenutka je bio drugi u zemlji, uz Novi Sad, a uopšte nije najzaduženiji. Kragujevac je zbog nagomilanih dugova i neplaćanja računa u ubedljivo najtežoj situaciji u odnosu na druge velike gradove i praktično je pred bankrotom. Ovo je zaključak Fiskalnog saveta, nezavisnog državnog tela. Izveštaj je objavljen u julu 2017. godine i izazvao je odmah burne reakcije i osporavanja, uprkos tome što je zasnovan na zvaničnim podacima. Savet navodi da je na kraju 2014. Kragujevac kasnio u plaćanju svojih obaveza u iznosu većem od 4 milijarde dinara, što je skoro jednako godišnjem budžetu, tačnije iznosi 80% ukupnih prihoda grada. Pored toga, obaveze od preko 2 milijarde dinara imaju i lokalna javna preduzeća čiji je grad osnivač. Lokalna vlast, međutim, ova dugovanja nije prikazivala u zvaničnoj dokumentaciji, iako je po zakonu morala, pa se za dugove saznalo tek kada su stigli na naplatu. Moguće je tako što se, najjednostavnije rečeno, faktura stavi u fioku. I onda dođe na naplatu posle više godina. Tako. I to je moguće. To je moguće i to je ono što komplikuje stvar da se razgraniči ko je kako upravljao i ko je zašta zaslužan ili kriv. U leto prošle godine, samo 7 dana nakon objavljivanja izveštaja Fiskalnog saveta, Radomir Nikolić tvrdio je da je situacija u gradu stabilna. Ne postoji situacija koja traži hitnu reakciju. Jer smo mi u prethodne 2 godine poprilično stabilizovali gradske financije i mi danas imamo budžet koji je stabilan. Zaključak na osnovu izveštaja Fiskalnog saveta jeste da su najveći dugovi napravljeni u vreme dok je na vlasti bio Veroljub Stevanović, gradonačelnik Kragujevca od 2004. do oktobra 2014. Konstatovali su da je uspostavljena finansijska disciplina, da je grad 2015. prepolovio dugove za nagomilane račune, ali ih uglavnom pokrivajući iz novih kredita i dodatnih uplata iz državnog budžeta. To praktično znači da, iako su plaćeni hitni nagomilani računi, ukupan dug nije smanjen jer su računi plaćeni uglavnom iz novog zaduživanja. Kritičan trenutak za grad ponovo će nastati 2019. godine, kada ti krediti dolaze na naplatu. Ako se vratimo u 2015. godinu, da je Kragujevac preduzeće, praktično bi bankrotirao. Jer svi ovi poverioci koji nisu naplatili svoje potraživanje, pokrenuli bi neke procese koje bi jedno, kažem, obično preduzeće gurnulo u stečaj i verovatno kasnije u bankrotstvo. Radomir Nikolić odbio je da u intervju za Insajder odgovori na pitanja u vezi sa finansijskim problemima, ali i aferama pokrenutim od kada je on na čelu grada. Veroljub Stevanović tvrdi da je Fiskalni savet zaključke izvodio na osnovu selektivnih podataka, kao i da je do problema u gradu došlo kada je promenjena vlast u državi 2012. godine.
Naime, te godine nakon parlamentarnih izbora umesto Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije, vladu Srbije formiraju Srpska napredna stranka i SPS. Međutim, pošto te godine nisu održani i lokalni izbori, vlast na lokalu ostaje nepromenjena. Veroljub Stevanović tvrdi da je nova republička vlast praktično vršila politički pritisak, tako što su u gradu isplaćivali manje iz budžeta. Da vidimo da li su sabirne babe žabe, da li neke stvari nisu zaboravljene. Jer u isto vreme, ako Fiskalni savjet kaže da je recimo grad u dubiozi 4 milijarde, tako je. A zaboravlja da kaže, jer mu neko nije dao podatak, da država tom gradu u isto vreme duguje 2,5 milijarde, pa još neke druge stvari, to dakle nije dobar podatak. Vladimir Vučković iz Fiskalnog saveta naglašava da je izveštaj rađen na osnovu zvanične dokumentacije i da se savet ne bavi time ko je kada bio na vlasti. Mi nismo izmišljali podatke, korišćeni su završni računi grada Kragujevca sve od te 2005. do 2015. godine. Dakle, te račune je usvajala gradska vlast. Dobijali smo i podatke neke iz Ministarstva financija i to se složilo sa ovim podacima. U nekom delu postoje procene, kao što su te docnje, ali verujte da po pravilu kada vreme prođe, ispade da smo mi čak bili previše optimistični, jer situacija na terenu je i gora od onoga što smo mi, ispostavlja se, konzervativno procenjivali. Osim sredstava koja im zakonom pripadaju, država sa posebnog računa iz budžetskih rezervi gradovima prebacuje dodatna sredstva bez, kako navodi Fiskalni savet, objektivnih kriterijuma. Adekvatna kontrola trošenja ovih sredstava u Srbiji nikada nije uspostavljena. Transferna sredstva Kragujevcu su do 2012. godine bila 600 miliona na nivou godine. Odjednom, za sledeću godinu, naravno kad je došlo do promene vlasti i do nekih drugih razmišljenja, ne kažem da je ova vlast gora bolje od neke druge i ta druga, nikada nismo bili u istoj poziciji sa onima gore, donosi odluku da smanji transferna sredstva gradu Kragujevcu na 300 miliona. Znate što to znači? Duplo. Po pravilu, lokalne samouprave gledaju samo negativne stvari koje su se desile, zaboravljujući da je recimo u 2011. godini na osnovu takozvane fiskalne decentralizacije urušena centralna kasa da bi lokalne samouprave dobile više novca. Tako da one, čini mi se, računaju s tim previsokim, nerealno visokim iznosima sredstava koje su dobili 2011. godine i sa tog previsokog nivoa jesu sredstva kasnije smanjivana, ali praktično smo se vraćali kao država ka onom nivou koji lokalne samouprave i treba da dobiju. Tvrdnje da je nova republička vlast od 2012. smanjila iznos sredstava Kragujevcu ne podudaraju se sa podacima iz izveštaja o završnom računu budžeta, gde su prikazana ukupna izdvajanja države za grad Kragujevac. Završni račun gradovi uglavnom objavljuju poslednjih godina, Kragujevac konkretno od 2012. pa je podatak za 2011. preuzet iz studije Svetske banke. 2011. oko 830 miliona. 2012. oko 800 miliona. 2013. oko 800 miliona. 2014. oko 840 miliona. 2015. oko 550 miliona. 2016. više od 1,1 milijarde dinara. Fiskalni savet u izveštaju navodi da je smanjeno davanje iz državnog budžeta gradovima i opštinama počelo zbog ekonomske krize 2009. godine. Problem je međutim što je tadašnja vlast u Kragujevcu nastavila da planira i troši kao da krize nema, a onda su počela kašnjenja sa plaćanjima, utuženja, kamate. Ogroman deo ovih računa na naplatu je stigao posle promene vlasti, a grad i lokalne javne preduzeće i dalje imaju više desetina utuženja gde su sporovi u toku. Sveobuhvatna reforma javnih preduzeća koja i dalje duguju više od 2 milijarde dinara neophodna je za finansijsku stabilizaciju Kragujevca, jer se ti dugovi na kraju uglavnom pokrivaju iz budžeta. Fiskalni savet konstatuje da je grad napravio dobre pomake, upravo od dolaska nove vlasti, a otpuštanja su dovela do smanjenja ukupnog troška za zaposlene u iznosu od 200 miliona dinara. Za stabilizaciju gradskih finansija neophodna su međutim dodatna otpuštanja, prvenstveno u lokalnim javnim preduzećima. Prema analizi saveta, oko 2000 zaposlenih na kraju 2016. čak 30% je mogući višak, dok u pojedinim preduzećima više od polovine zaposlenih je višak. Taj višak na kraju plaćaju svi građani.
Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija na kraju 2016. godine imalo je 666 zaposlenih, iako je planirano maksimalno 348 zaposlenih. Preduzeće Čistoća imalo je 310 zaposlenih, dok je 135 bilo planirano. Preduzeće Tržnice je imalo 173 zaposlenih, a plan je bio 85. Preduzeće Gradska groblja je imalo 106 zaposlenih, planirano je 61. Podela funkcija u javnim preduzećima na republičkom i gradskom nivou po pravilu je deo dogovora o formiranju koalicija. Borba za funkcije vodi se prvenstveno zbog mogućnosti zapošljavanja stranačkih kadrova u ovim preduzećima. Ono što sam ja vas htela zapravo da pitam jeste... Da li smo zapošljavali stranačke? Okay. Pa ne, svi jesu zapošljavali Naravno, pa ne, ja ne, pazite, a pitanje je... S kojom svrhom, šta ste hteli, šta je bilo? Ja nemam ništa protiv. Dakle, da znači zaposli sekretarice i vozača svog. Tu nema razgovora. I neko, to ne. Ali, to su ljudi da dovede sva sliku iz kralja da bude direktor ili tako neke stvari... Dobro, ali imali ste i vi sigurno takvih slučajeva. Da sigurno, zapošle... ali ne tako kako se priča. I ne tako kako je sad. Jel mogu ja da vam kažem to, a da ne trošim vreme baš veliko? Potpuno se slažem sa vama i sigurno je bilo i takvog. Ja to nisam uradio svesno sa svojim kadrovima. Ali sam bio svestan kad mi je neko drugo i nametao te kadrova, a morao sam da prihvatim. Najiskrenije. Razlozi za loše poslovanje lokalnih javnih preduzeća koje na kraju mora da se finansira iz gradskog budžeta jesu i niske cene usluga, loša naplata, loše upravljanje javnim nabavkama. Rezultat na kraju izgleda ovako. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija ima neizmirene obaveze prema EPS-u od oko 900 miliona dinara. Dug preduzeća Niskogradnja Kragujevac iznosi oko 500 miliona dinara, prvenstveno za plate i doprinose za zaposlene. Javno preduzeće za izgradnju grada duguje EPS-u više od 200 miliona dinara. Preduzeće Čistoća duguje oko 240 miliona dinara, uglavnom za neizmirene obaveze prema dobavljačima za gorivo. Tražio sam sledeće podatke. Svakom preduzeće u tom trenutku otimanja vlasti, u kom je stanju bilo, finansičkom, misli se na to koliko duguje plata, ako duguje, koliko potražuje, ako potražuje itd. itd. I koje god preduzeće da uzmete u obzir, ni jedno nije u tom stanju o kojem vi pričate. Novinari Insajdera analizirali su rast dugova preduzeća Vodovod i kanalizacija, gde je i najveći višak zaposlenih. U poslednjoj godini u kojoj je Veroljub Stevanović vodio grad, 2013. dug samo ovog preduzeća iznosio je gotovo 2 milijarde. Prema zvaničnim finansijskim izveštajima, ukupni dugovi Vodovoda su u 2010. godini iznosili 1,6 milijardi dinara, 2011. godine 1,8 milijardi. 2012. godine nastavlja da raste i dostiže 1,9 milijardi. Za gotovo 40 miliona dinara dug je uvećen u narednoj godini. 2014. godine dug dostiže 2,2 milijarde i nastavlja da raste prvo na 2,4, a zatim na 3,6 milijardi dinara. Iako je jasno da dugovi dalje rastu iz finansijskih izveštaja, nije moguće zaključiti ko je za to odgovoran. Radomir Nikolić ili je reč o neplaćenim računima iz vremena Veroljuba Stevanovića. Činjenica je međutim da su suprotno tvrdnjama Stevanovića dugovi postojali kada je on vodio grad. Do danas niko nije odgovarao za ovakvu situaciju u gradu, osim što je u oktobru 2014. formirana nova skupštinska većina koja je smenila Veroljuba Stevanovića i imenovala Radomira Nikolića. Nova gradska vlast podnela je jednu krivičnu prijavu i najavila podnošenje novih, ali one za sada nisu podnete. Jedina koja jeste podneta, i to tužilaštvu za organizovani kriminal, je i odbačena. Reč je o poslu dogovorenom preko lokalnog javnog preduzeća za izgradnju grada, za koji je grad garantovao budžetom i na kraju iz budžeta morao da pokrije gubitak. 2007. godine potpisan je ugovor sa slovenačkom firmom Validus za zakup zemljišta u gradu. Deo novca za zakup slovenačka firma uplatila je odmah na račun grada. Međutim, zbog administrativnih zastoja, grad nije ispunio svoje obaveze, ali je, kako se ispostavilo, novac potrošen. Ugovor je na zahtev slovenačke firme raskinut 2012. godine, što je značilo da grad mora da vrati novac koji investitor uplatio za zakup kada je ugovor potpisan. Ovako neodgovorno ponašanje rukovodstva grada koštalo je građana skoro 180 miliona dinara. Slovenačka firma Validus zatim pokreće još jedan spor protiv grada Kragujevca. Ovog puta za kamate traži još 143 miliona dinara. Istovremeno, grad pokreće spor protiv firme Validus, u kojem traži 50 miliona dinara zbog troškova uređenja zemljišta. To sam trebao da dobijem neku nagradu za to. Hoću da pričamo upravo o tom slučaju. Evo taj slučaj. Recimo, on govori sve. Sud konačno donosi odluku
2013. godine krajem, da grad vrati novac koji je potrošio pre 8 godina. Mi ulazimo u sporazum sa njima. Po sporazumu to vraćamo u 10 jednakih rata bez kamate. Mi vraćamo 4 meseca 4 rate, oni nas smenjuju, oni vraćaju 6. Onda se sete, bivši predsednik države, ja sam u problem, da šalje nekog svog tamo i oni pišu meni krivičnu prijavu, a grad je kroz 10 rata, posle 10 godina, služit će se parama, na potrošiće te pare, vratio 150.000 evra manje. Neko vam da pare, vi prodate nešto. I u proceduri, kroz ugovor, koji on ne poštoje, i vi ne možete ga završiti. To 5 godina traje. I vama stoje 5 godina pare na računu. Pa to je smer, nemojte to da pričate. To ne bi trebalo smer. Da traje 5 godina. Pa traje, mora da traje. Umeđu vremenu je imenovan novi pravobranilac u Kragujevcu, Branko Petronijević, koji u intervju za Insider kaže da je tužilaštvo u ovom slučaju bilo pasivno i da je umesto od policije, od pravobranilaštva tražilo da sprovede istragu. Ovo nije jedini primer u Kragujevcu da se investitoru daje u zakup zemljište opterećeno različitim administrativnim preprekama, već se može reći da je u jednom periodu to postala praksa. Državni revizor navodi da je ukupna vrednost čak 66 različitih sporova koji su se 2015. Vodili protiv preduzeća za izgradnju grada Kragujevca iznosila 1,2 milijarde dinara. U jeku ekonomske krize 2010. godine na ulazu u Kragujevac završen je krst sa pravoslavnim i državnim simbolima. Prema izjavama predstavnika tadašnje gradske uprave, krst je koštao oko 8 miliona dinara, a finansirali su ga donatori. Radove je izvodilo lokalno javno preduzeće za puteve, ali, kako je javno saznala u martu 2016. radovi nisu isplaćeni u celosti. Radomir Nikolić je tada za skupštinskom govornicom rekao da je sud prvostepenom odlukom naložio jednom lokalnom javnom preduzeću za izgradnju Kragujevca da isplati dug od 2 miliona dinara drugom lokalnom javnom preduzeću za puteve Kragujevac, koje je bilo angažovano kao izvođač radova. Kada je ovo pitanje gradonačelnik Nikolić pokrenuo u lokalnoj skupštini, Stevanović je, uprkos prvostepenoj presudi, i dalje tvrdio. Svi ugovori postoje, sve račune su platili donatori, nijedan dinar nije dat iz budžeta. Krst je završen 2010. godine, osvešta ga je patrijarh. U pitanju je svetinje i ta priča je neistina. Jedan od poslova ovog preduzeća je da izdaje stanove i poslovne prostore u vlasništvu grada. Državni revizor kao jednu od nepravilnosti navodi to što je od 150 poslovnih prostora čak 63 izdato bez naknade za zakup. U posebnom izveštaju o poslovanju ovog preduzeća u 2015. godini revizor iznosi podatak da preduzeće nije iskazalo potraživanja od zakupaca za 181 stan na kojem grad Kragujevac ima pravo korišćenja. Ne, to je toliko čista i pametna procedura bila, pazite, postoji... Znam, ali niste imali prihod. Ne, kako nije, pa nije, nemojte tako... Ne, niste imali očekivani prihod od onoga što ste imali? Ne, opet ne. Slušaj. Postoji objekat, dva su objekta u pitanju koji smo gradili uz pomoć stranih država, nekih firmi. To su ti stanovi. Inače, 54 stana, čini mi se, ima grad koji izdaje ljudima koji se jave na konkursu i ko pobedi. Radomir Nikolić nije želeo da u intervju za Insider odgovori na pitanje o tome kako grad sada upravlja svojom imovinom, ali i na pitanje o aferama pokrenutim od kada je on na vlasti. Jedna od njih tiče se nekadašnjeg lokalnog javnog preduzeća Radio Televizije Kragujevac. Ovu medijsku kuću je 2015. kupio biznismen Radojica Milosavljević. Prema istraživanju Insajdera, samo nekoliko dana pošto je Milosavljević kupio RTV Kragujevac za 85.500 evra, ovoj televiziji iz budžeta grada isplaćeno oko 250.000 evra subvencija. Grad je odluku da novac uplati nakon privatizacije pravdao prethodno preuzetim obavezama finansiranja ove medijske kuće, koje su se odnosile na period pre njene prodaje. Međutim, tako može da se objasni samo jedan deo subvencija lokalnoj televiziji. Kragujevac je jedini grad koji dve godine nije sproveo konkurs za sufinansiranje medijskih sadržaja od javnog značaja, čime je prekršen zakon o javnom informisanju. Na pitanje novinara da li je svestan da grad odlukom da ne raspiše konkurs krši zakon, gradonačelnik Radomir Nikolić je odgovorio potvrdno, navodeći da u gradskoj kasi nema para za medije. Zakon o javnom informisanju ne predviđa sankcije za one koji ga krše.
Dakle, u ovom trenutku tužna je istina da je Kragujevac jedan jedini grad u Srbiji koji izdvaja kontinuirano od 2014. godine sredstva za medije i potrebe javnog informisanja, a bez zakonom predviđenog javnog poziva, konkursa za sufinansiranje javnog interesa. Određenih projekata koji su u javnom interesu. Dakle, to je privatnik koji je kupio tu televiziju, zapravo on je programski pretvorio tu kuću u propagandni servis Bilten Srpske napredne stranke, a finansijski zapravo on je iscrpljivao gradski budžet, ama baš kao da je to i dalje javno preduzeće. U maju 2017. privatizacija radiotelevizije Kragujevac je raskinuta jer novi vlasnik nije ispunjavao ugovorene obaveze uprko subvencijama iz gradskog budžeta, a televizija je privremeno prešla u vlasništvo države do nove privatizacije. Ministarstvo privrede naplatilo je bankarsku garanciju, a izvršitelji su popisali deo imovine privatizovane radiotelevizije Kragujevac povodom tužbi zaposlenih zbog neisplaćenih zarada. Gradski pravobranilac kaže da pitanje konkursa nije u njegovoj nadležnosti, već u domenu politike. Zadovoljen je što više nema opasnosti da će zbog dugova televizije biti zaplenjena zgrada u centru Kragujevca, samo zahvaljujući tome što grad nije pristao na tumačenje privatnog vlasnika da je zajedno sa radiom televizijom Kragujevac kupio i zgradu na luksuznoj lokaciji. Slučaj je okončen na sudu u korist grada. Ja sam ponosan na samog sebe, na sekretarijat gradskog pravobranilaštva, što mi smo tu dobili. Mi smo pisali žalbe i oba puta su naše žalbe usvajene. I trenutno stanje je da je vraćen u pređašnje stanje upis prava korišćenja grad Kragujevac, državna svojina. Bivšoj vlasti ne ide u prilog ni to što se izveštaj državnog revizora o poslovanju grada odnosi upravo na kritičnu 2014. godinu. U njemu se kao ključna nepravilnost navodi to što je grad trošio novac više nego što je budžetom predviđeno i plaćao sa računa koji za to nisu bili namenjeni. Tako je, primjera radi, sa računa gradonačelnika i njegovog najužeg tima plaćena serija Ravna Gora, iako za takva ulaganja u kulturu postoje posebni računi i procedure koje bi trebalo da garantuju da će grad uložiti u najbolje projekte. Grad je primjera radi platio struju za stadion Čikadača, iako uopšte nije bilo planirano da to plati grad, već sam stadion iz svoje zarade. Upravo ovakve nepravilnosti koje se ponavljaju i u drugim gradovima smanjuju i mogućnost kontrole. Izvršna vlast ili odgovorna lica u izvršnoj vlasti preuzimaju ingerencije skupštine. Dakle, oni unaprijed, oni odrede šta će biti potrošeno, iako to nije odobreno. Iako to nije potvrđeno u skupštini. A čim su preuzeli, sigurno su za taj iznos potpisali ugovore i tako dalje koji se moraju izvršiti. Dakle, ozbiljan je prekršaj i što je god veći iznos, to je s tim veći i ozbiljniji prekršaj. 7 miliona dinara za sufinansiranje projekta TV serije igranog filma Ravna Gora u trenutku kad grad ipak nema dovoljno sredstava za pokrivanje osnovnih stvari za građane. Pa ako vi ne možete platiti za vrtić, onda nemate za osnovno. Pa slušajte, Stanka. Državni revizor mi rekao. Stvar je razmišljenje i gledanje na određene stvari koje želite kao grad da radite. Ako hoćete budete grad, onda se ponašate tako da budete grad. Ne možete budete palanka kao sad. Dakle, nikako ne može ulaganje u sport, u kulturu, da bude nešto što se tako meri kako vi to kažete. Igrana serija o kojoj vi pričate je za 10 godina finansirana toliko koliko vi kažete i kako vi kažete. To se stostruko vratilo gradu na više načina. Ako je nešto namenjeno za gradski prevoz, onda treba da se da za gradski prevoz, a ne da odlučite naprasno da date za nešto drugo. Pa se onda stiče utisak da vi raspolažete gradskim budžetom kao da je vaš lični 10 godina. Ne, to tako nije. Takav je utisak kad se pročitaju izveštaji. Nigde nije prekršen zakon. Zašto nije? Dakle, imate pravo u određenom procentu s jedne apropriacije da prebacite na drugu. To je samo to, imate pravo po zakonu. Iz izveštaja revizora je takođe jasno da u Kragujevcu postoje i brojne nepravilnosti u javnim nabavkama. Kako se navodi, gotovo 35 miliona dinara iznose preuzete obaveze i izvršena plaćanja za dobra, radove i usluge koji su nabavljeni bez provedenog postupka javne nabavke. Mi smo u svakom izveštaju, mi imamo posebnu tačku. Tačka broj 6 u napomenama oko svih jedinica lokalnih samouprava se odnosi na javne nabavke. Dakle, mi želimo da damo poseban akcent na javne nabavke.
Zato što smatramo da veliki dio javnih sredstava se odliva nezakonito putem tih ili nesprovođenjem zakona ili pogrešnim sprovođenjem postupaka. Glavne kritike opozicije na račun aktuelne vlasti u Kragujevcu, predvođene Radomirom Nikolićem, odnose se na to što u gradu nema investicija, iako država poslednjih godina izdvaja i vanredna sredstva za grad. Zameraju mu i to što i za one retke investicije u gradu može da zahvali fondaciji Dragice Nikolić, majke gradonačelnika i supruge sada već bivšeg predsjednika države. Fondacija je donirala u porodilište, ambulantu, institut za vantelesnu oplodnju, kreativni park. Procenjuje se da je gradu fondacija ukupno donirala oko 3 miliona evra. Na tablama novih objekata, međutim, ne piše ko su donatori fondacije Dragica Nikolić. Uprkos tvrdnjama da je priča o dugovima Kragujevca politički motivisana, Veroljub Stevanović kaže da je spreman na saradnju sa Srpskom naprednom strankom pod uslovom da ga podrže ponovo za gradonačelnika u lokalnoj skupštini. Za sada nije o tome razgovarao sa liderom stranke i aktuelnim predsjednikom države Aleksandrom Vučićem, sa kojim, kaže, ima korektne odnose. Reagujući na to, Radomir Nikolić je poručio da bi u tom slučaju on napustio SNS. Pominje se u medijima mogućnost vaše saradnje sa SNS-om pod uslovom da vas vrati na funkciju gradonačelnika Kragujevca. Ja, nije, pa vi ste malo to rekli kako ne. Ja sam rekao i ove, da sam spreman, ne ja, nego svi mi, ja i oni oko mene, da zajedno sa svima probamo da popravimo stanje koje je katastrofalno. Katastrofalno u gradu, zaista, u svakom smislu. I da hoću da razgovaram na tu temu sa svakim i da uopšte nema problema da se svega ne da pređem u SNS, ne da neke druge stvari, nego da se svi dogovorimo, dobijemo zadatak koji moramo da ostvarimo. Zajednički da popravimo stanje koje može da se popravi pod istim uslovima koji vi dobijaju za 6 meseci, mi ne poznajete ovaj grad. Političke polemike, međusobne optužbe za pljačku i loše upravljanje gradom ostavljaju posledice na ceo Kragujevac, koji je, uprkos malo većoj finansijskoj disciplini, i dalje u problemu. A najveći pritisak se tek očekuje kada novi krediti, uzeti za vraćanje starih dugova, počnu da stižu na naplatu.